Evropa i Sjedinjene Države kažu u Bosni i Hercegovini, odnosno onim politikama koje su za jednu normalnu, građansku, jednakopravnu, funkcionalnu državu u Bosni i Hercegovinu, konstantno nam ponavljaju jednu rečenicu koja je ovako koncipirana. Dogovorite se. Dogovorite se. Da se dogovorimo sa rušiteljima države Bosne i Hercegovine. Da se dogovaramo sa onima čija je mjera, koji kažu da jedan glas jednog Hrvata vrijedi kao četiri Bošnjaka. Da se dogovorimo sa onima koji kažu da će se odcijepiti od Bosne i Hercegovine i da ovo za njih nije država, sa Miloradom Dodikom. Sa njima da se dogovorimo. Ok, gospodo, ako ste vi u pravu, građani Bosne i Hercegovine, mi vas pitamo, zašto se vi ne dogovorite sa Rusijom, sa Putinom, u pogledu ukrajinskog pitanja? Evo, dogovorite se vi sa Rusijom u pogledu Ukrajine i donesite nam takav primjer i mi ćemo onda realnije gledati na ono što vi nama poručujete. I to ne bi ponovo bilo u potpunosti poređenje realno. Najrealnije bi bilo na pretpostavci da Rusija sada ima 49% teritorija Sjedinjenih Država, 49% Evrope u teritorijalnom smislu i da ima instalirane tamo svoje vlasti, kao što je to u RS-u, a da u ostalom dijelu Sjedinjenih Država i Evrope imate nešto poput Herceg Bosne, koji također razlače pamet Evropi i Sjedinjenim Državama i da mi kažemo, hajde lijepo dogovorite se. Da prestane ubijanje nedužnih ljudi u Ukrajini. Da ne trpi cijel svijet zbog takve politike. A vrlo dobro znate da je Dodik satelit ovdje Putina. To su stvari koje su potpuno jasne.